odnosno stomatologijski klubovi Spin i Budućnost. A tim povodom ovoga jutra naši gosti u studiju su Nenad Rajčević, koji je direktor stomatologijskog kluba Spin. Sa nama su jutros i Goran Janković, doktor fizikalne medicine i rehabilitacije. Inače ste mi rekli u pripremi za ovaj razgovor prijatelj stonog tenisa, što je mnogo bitno da pomenemo. I Budimir Božović, najstariji član ekipe Spina, tako. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Ovo je prije svega dobra prilika za Crnu Goru i crnogorske stonotenisere da od drugih, jel tako, ekipa nauče nešto o stonotenisu, pošto evo svjedoci smo da zbog svih tih nekih finansijskih problema možda niste u stanju da pripremu obavite van granica Crne Gore, tako? Pa dobro, jeste, u pravu ste, samo jednu ispravku, ako smijem tako da nazovem. Mi domaćini, domaćin, samo stonoteniski klub, jeste, naši, naši protivnici budućnosti idu u Italiju, igraju sa ženskom ekipom. Što se tiče Kupa Evrope, to je sjajna prilika da se promoviše stoni tenis, što je nama i najvažniji cilj ili cilj postojanja kluba, promovisanje stonog tenisa i omasovljenje ovog sporta. Tako da bit će idealna prilika i uz pomoć medija vjerovatno ćemo napuniti salu školsku u sportske hale škole Radovice Perović. Znači sve je spremno za održavanje Kupa Evrope? Pa sve je spremno, sve je spremno. Očekujemo samo da stignu još naši protivnici ili gosti, tako da će biti sve kako treba. Upravo sam to i htjela da pitam, da nam predstavite protivnike, odnosno goste, kako ste rekli. Pa, mi smo vrlo malo saznali o njima, osim toga da su izuzetno kvalitetne ekipe. Ekipe su iz Portugalije, Amadori iz Portugalije, Partizan iz Beograda, što malo bolje poznajemo tu ekipu, i ekipa iz Rusije, Lokomotiv. Tako da će imati šta da vide gledalci tog meča. Kakve su šanse Spina u ovom takmičenju, na ovom takmičenju? Pa mi se nadamo iznenađenju da uzmemo neki set, ovako eto, vidit ćemo, Buda Božović se sprema već duže vrijeme i to mu je glavna sad afirmacija da pobjedi Kineza ili nekog Rusa. Gospodine Božović, jeste li spremni dakle za meč koji slijedi? Pa, mogu samo da vidim sve što je do mene. Uradit ćemo maksimalno. Kakav je protivnik? Molim? Protivnik, odnosno protivnici sa ekipama, koliko ste u stvari upoznati sa njima? Niste baš imali priliku toliko da ih upoznate, ali tako? Potpuno nepoznati. Potpuno nepoznati. Nas. Što je na neki način još veći izazov, tako? Još. Pripreme u toku još uvijek? A pripreme su još uvijek u toku, mada uslovi su malo skučeni, što bi rekli, siromašni. Ali se trudimo. Treniramo malo u Podgoricu, malo u Herceg Novi, kako će stigne. Kakav je ostatak ekipe, koliko su oni spremni? Pa, kasno su i oni počeli s pripremama, s obzirom na sezona, ovdje kod nas glavnu riječ ima u vezi egzistencije, onda smo svi primorani da maksimalno odradimo to, međutim, nadam se da ćemo biti u formu svi, još prestoji malo vremena. I očekuju svakako dobre rezultate. Doktor Jankoviću, kao što sam rekla, vi ste prijatelj stonog tenisa, je li tako? Da. Od početka ste u stonoteniski klub Spin, je li tako? Da, i mogu da vam kažem, u svojoj toj promociji pričamo inače o uticaju fizičke kulture na zdravlje čoveka. Tako, kad je stoni tenis u pitanju, možemo slobodno da kažemo da je to jedan od sportova gde se najveći broj mišića našeg organizma aktivira. Drugo, stoni tenis ne poznaje starosnu granicu, znači može se igrati od, kako bi naš narod rekao, od 7 do 77 godina. I što je još bitno, kod stonog tenisa jačaju se refleksi i brzina, tako da su praktično stonoteniseri jedni od najspremnijih sportista inače, ako to su podaci pokazali, da su najspremniji sportista. A koliko su česte kod njih povrede? Pa mogu da vam kažem da su mogućnost povreda najmanja u odnosu na neke druge sportove, ali tako, zbog toga, ipak je to jedan naporan sport, moramo da priznamo. Dosta se minerala znojenjem gubi, pa zbog toga je Nenad upravo i odabrao Prolom vodu kao generalnog sponzora, jer je to jedna oligomineralna voda koja upravo kod sportista nadoknađuje sve te minerale koje on izgubi nakon. I bit će oficijalno piće na turniru, tako da da dodam, izvinjavam se. Da, i bit će oficijalno piće, znači, tog evropskog kupa u stonom tenisu.
Da kažemo nešto i o samoj ekipi. Došlo do nekih promjena, ali tako u poslednje vrijeme, dva igrača su pošli u Lovć. Pa, značajnije je to da imamo u ekipi, uglavnom, školovane igrače. Na što mislim? Mislim da su šest igrača Spina su radnici Opportunity banke, jedna od najuspješnijih banaka u Crnoj Gori, i oni će predstavljati Crnu Goru. To su diplomirani ekonomisti, pravnici i tako dalje. Tako da će biti sigurno i čast nama ko će predstavljati Crnu Goru na Kupu Evrope. Dva igrača su otišla, Darko Đukić, Samir Alilović i Saša Đurđević. Naravno, mi, s obzirom da imamo veliki broj igrača, imat ćemo ipak i dalje glavnu riječ u ligi, ali eto, vidjet ćemo do kraja šta će biti. Kakav je konkretno program takmičenja za vikend? Program takmičenja je, znači, u sedmog u 2 sata, prvo kolo, na kojem baš igramo protiv Partizana. Drugo kolo će se igrati u 7 sati naveče. Treće kolo u nedelju, 8. u 10 sati. Svečano otvaranje, 6:30, 7. znači u subotu. Pozvani ste naravno da ispratite to, da nam pomognete u toj manifestaciji. Evo, kad već govorimo o Kupu Evrope, moram pomenuti i stomateniski klub Budućnost i žensku ekipu. Kakve su njihove šanse? Oni su u Italiji, tako? Pa ne bih ja mogao da kažem sad, ja ne znam koliko su oni radili na pripremama, ne znam ko su im protivnici, tako da ne mogu da kažem. S obzirom da u Crnoj Gori nije mnogo uloženo novca u stoni tenis, ovo se po prvi put, ja mislim u zadnje bar nekoliko godina, dešava da jedan klub obezbijedi sva sredstva preko sponzora, uz pomoć naravno vlade Crne Gore. Mi smo ovo takmičenje koje iziskuje velika sredstva uspjeli da zatvorimo finansijsku konstrukciju uz pomoć naravno vlade, opštine i sekretarijata za sport, Stonoteniskog saveza Crne Gore, i imamo pokrovitelja Opportunity banku, generalnog sponzora Lob i zlatnog sponzora Prolomvod. Prolomvod će biti inače i oficijalno piće. Tako da po prvi put se dešava da mislim, u meni velo neko vrijeme, da finansijska konstrukcija bude zatvorena prije početka takmičenja. Ovoliko obima. Ja svakako želim puno uspjeha na svim daljim takmičenjima, prije svega na ovom koje je prvo, Kup Evrope u stonom tenisu. Jedan od domaćina je i Podgorici stonoteniski klub Spin. Hvala puno što ste bili gosti u jutarnjem programu. Hvala. Evo sam...